Bijeljka je tiskara naprosto spomenik jednog davno prohujalog vremena. Danas je to zgrada gdje je knjižnica, trebao bi biti nekakav muzej suvremene umjetnosti, nemam pojma su ikad išta napravili, ali nekada, za vrijeme zlatnog komunizma, novine su bile važne. Ljudi su išli 4 godine u škole da bi naučili tiskati novine, slovoslagari, ovakvi, onakvi, lijevi, desni. Danas svaki klinjo koji se razumije u internet napravi novinu u roku od pola sata i jadna pulska tiskara je propala, ostala zgrada koju bi trebalo apsolutno upogoniti da savršeno radi, da to budu tisuće i tisuće prostora, ali Hrvatska je bijednička zemljica gdje nema para i onda je to to. Inače, bio sam svjedokom, ti strojevi koji su tiskali novine su bili ogromni, to su tone željeza, to su sve izbacali van, umjesto da to daju neki muzej, valjda ne treba im muzej tiskarstva, sve su dali u staro željezo. I zato kažem da je ova tiskara jedan od zadnjih bastiona komunizma, više tiskara nikome ne treba. Tiskaru treba, kažem, pretvoriti u nešto atraktivno, u nešto što će bljesnuti, kažem, nek budu muzeji, ako treba muzeja, kažu da je u Puli previše muzeja, previše je ovih zidina, vidim da se pentraju ovi naši turisti koji dolaze, rimske zidine, ovo ono, ali hodaju, lumpuju, piju, povraćaju i tako dalje. Dakle, ljudi moji, ne znamo što ćemo sami sa sobom, a imamo svoje divotu i krasotu.